li tekulu, da biste pojeli. Ovaj lam ovdje, li, lam, li tekulu, kaže se za njega da je lamu la akibe. A to je lam koji je lam posljedice. Osoba koja nešto čini nije svjesna, ne osjeća da će nakon toga biti ovaj, da će nastupiti problem. Li tekulu, da biste pojeli. A nije lam ta'lil, lam koji je došao za motivaciju da se čini nešto. Kao što uzvišeni Allah azzurđel kaže فَلْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمَ عَدُوًا وَحَزَنًا إِنَّ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَ كَانُوا خَاطِئِينَ. I njega nađe porodica Fir'aunova, Musa a.s., da bi im bio dušmanin jad. Li? Da bi. Jesu li oni njega našli i uzeli ga svjesno? To im bio stimulans da bi im bio jad i dušman? Nisu. Oni nisu znali, nisu razmišljali o tome šta će biti nakon toga. Rabbena inneke atejte Fir'aune o melehu zineten u emualen fil hajati dunja. Rabbena li udillu an sebilik. Rabbena otmis ala emualihim u oštu dara kulubi. Gospodaru moj, kaže Musa a.s., ti si dao Fir'aunu i njegovoj sviti, dao si velike imetke i ukrase na dunjaluku. Da bi li udillu, da bi odvodili sa tvoga puta. Gospodaru moj, uništi imetke njihove i zapečati srca njihova, tako da ne povjeruju dok ne vide najveću kaznu. Pa ne mora lam uvijek biti za stimulans. Kao što se kaže, neki su razumjeli, i da istatarat il mar'atu fa haređet fa marrat ala qaumin li jeđidu rihaha fa hije zanije. Kaže, kad se žena namiriše i iziđe napolje i prođe pored ljudi, da bi oni osjetili, stimulans je njoj bio šta? Da bi muškarci osjetili? Nije tako. Ovo je lam ul akibe. Lam koji je došao, koji označava, ona ne mora to, ni na kraj pameti joj nije bilo da to bude i opet je šta? Naravno, ako to ima nijet, to je onda još gore. Pa to je neopravdava ako ona nema nijet da muškarci osjeti njen miris, da joj je šta, dozvoljeno da izvije na ulici da se namiriše. Pa pogrešno razumijevanje jednog harfa, harf jedan pogrešno razumiješ, odmah dovodi pogrešno razumijevanje čega? Propisa za 180 stepeni. Jedno slovo, samo pogrešno razumiješ. Šta misliš da kada razumiješ cijeli hadis ili cijeli ajet pogrešno?